Poštovani gledaoci, počinju vesti radiotelevizije Stara Pazova. U toku ove godine protiv 75 osoba kod kojih je u nelegalnom posjedu pronađeno oružje, municija i eksplozivna sredstva, pripadnici policijske uprave u Sremskoj Mitrovici su podneli krivične prijave. Protiv osoba koje su izazivale i učestvovale u tuči u 2015. godini do sada je podneto 676 prekršajnih prijava. Zbog vožnje pod uticajem alkohola od početka godine podneto je 2446 prekršajnih prijava, navedeno je u saopštenju policijske uprave uz apel vozačima da tokom predstojećih praznika poštuju saobraćajne propise, naročito zabrane vožnje pod uticajem alkohola i vožnje neprilagođenom brzinom, uslovima saobraćaja i stanju puta. Premijer Aleksandar Vučić najavio je danas na sednici vlade smenu pojedinih direktora javnih preduzeća koji nisu opravdali očekivanja, a ostalima koji su poslovali s dobiti zahvalio na doprinosu budžetu i dodatno podigao lestvicu za sljedeću godinu. To što ćemo smeniti pojedine ljude biće znak naše odlučnosti da sprovedemo reforme, rekao je premijer na sednici vlade, saznaje Tanjuk. Vučić je rekao da neće tolerisati da direktori javnih preduzeća svoj posao shvate tako da samo troše ono što kroz subvencije dobijaju od države na teret građana i da pri tom još prave gubitke. Ministar privrede Srbije Željko Sertić izjavio je da bi bilo dobro da novi zakon o javnim preduzećima bude što pre usvojen i da njegova primjena počne već u prvom kvartalu 2016. godine. Sertić je istakao da nije dovoljno stavljati na savez direktorima javnih preduzeća da rade bolje i profesionalnije, već da država mora da primenjuje svoje metode da bi se u tim preduzećima postigli što bolji rezultati. Požurite danas da posjetite supermarkete i pekare. Sutra, posljednjeg dana, odlazeće godine, većina trgovinskih objekata i maloprodajni objekti Mediusa radit će skraćeno do 18 časova, dok će prvog dana 2016. biti zatvoreni. Od 2. januara svi maloprodajni objekti radit će normalno. 6. januara Mediusovi marketi će raditi do 18 časova, a na Božić će biti otvoren samo market Medius Plus do 14 časova. Banke i pošte neće raditi za praznike. Autobuski prevoznik Lasta će 1. i 7. januara saobraćati po nedeljnom redu vožnje. U slučaju kvarova na elektromreži za novogodišnje praznike, isti možete prijaviti na dežurni broj elektrodistribucije 022 310 450, a u slučaju problema sa vodosnabdevanjem informacije se mogu dobiti na brojeve telefona 022 310 330 i 022 321 265. Sinoć je u Novoj Pazovi svečano obeležena 10-godišnjica od osnivanja opštinske organizacije PUPS-a Stara Pazova, na kojoj se prisutnima obratio Zdenko Gašić, predsjednik ove organizacije, ističući da je partija u proteklom periodu nastojala da štiti interese penzionera, socijalno ugroženih osoba i raseljenih lica i da se trudila da što više pomogne u očuvanju njihovog statusa, jer je to i bio cilj prilikom njenog osnivanja. Dodao je da opštinska organizacija ima 1500 članova, da participira u vlasti sa SNS-om i da nailazi na razumevanje lokalne samouprave. Prisutne pozdravio i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, a obratio se i Miroslav Španović, osnivač partije i predsjednik pokrajinskog odbora PUPS-a i Jelisaveta Veljković, narodna poslanica. Pored partijskog rukovodstva PUPS-a, svečanosti je prisustvovalo i opštinsko rukovodstvo Stare Pazove, predstavnici opštinskih organizacija PUPS-a sa područja Srema, direktori javnih preduzeća iz opštine Stara Pazova i drugi gosti. Na godišnjoj skupštini Društva za afirmaciju invalida Feniks u Staroj Pazovi usvojeni su izveštaji o radu i finansijskom poslovanju, a u susret praznicima članovi Feniksa su dobili vaučere za kupovinu u Mediusu. Sredstva za tu namenu obezbeđena su iz prihoda od oportuniteta u saradnji sa javnim tužilaštvom, a opština Stara Pazova je i ove godine za najmlađe članove Društva Feniksa obezbedila novogodišnje paketiće. Posljednji dan odlazeće godine biće pretežno sunčan, ali leden, dok će tokom jutra biti umerenog mraza. Duvaće slab jugoistočni vetar. Minimalna temperatura -6, a najviša dnevna 1 stepen Celzijusa. U novogodišnjoj noći vedro i veoma hladno. Temperatura od -6 do -4 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.